Kina je sposobna da pretekne Rusiju i Ameriku po vojnoj moći u narednim godinama, izjavio je zamjenik predsjednika Komiteta načelnika generalštaba oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država general John Hayten. Hayten je to rekao na sastanku sa Vašingtonskom grupom vojnih komentatora, zamoljen da pojasni da li Pentagon smatra da glavnu potencijalnu prijetnju Americi sada ne predstavlja Rusija, već Kina, zbog brzog rasta njenog vojnog potencijala. Rusija je i dalje najdirektnija prijetnja iz razloga što ima manje više 1550 raspoređenih nuklearnih bojevih glava koje su uperene protiv nas, a Kina ima oko 20% tog nuklearnog potencijala, odgovorio je američki general. Prema njegovom mišljenju, Sjedinjene Američke Države bi trebale da budu zabrinute zbog Rusije, ali je Kina ogromna prijetnja. General je također istakao da Sjedinjene Američke Države posle dugih operacija u Afganistanu i Iraku uopšte ne teže novim vojnim sukobima. Nadam se da svi znaju da ne želimo rat sa Iranom, ne želimo rat sa Kinom, ne želimo rat sa Rusijom, ne želimo rat sa Severnom Korejom, ne želimo uopšte rat, zapravo smo umorni od rata. Ne želimo ponovo da se borimo, voljeli bismo da diplomatija funkcioniše, rekao je on. Međutim, američki general je upozorio da će Vašington zadržati pravo da napadne ako to bude bilo potrebno za samoodbranu.